važno je pobrinuti se za zdravlje. Klice, bakterije te čak virusi pronalaze put u vaš dom. Kako možemo zaštititi svoju obitelj? Možemo koristiti otrovne izbjeljivače, opasna sredstva za čišćenje te toksične dezodoranse i to samo ako nisu rasprodani u trgovinama. Što ako biste mogli svoja toksična sredstva za čišćenje zamijeniti s moćnom prirodnom alternativom? A što ako biste mogli vrlo lako napraviti sami sredstvo za čišćenje i stvoriti neograničenu zalihu? Pa sada možete. Zaštitite svoju obitelj i dom prirodnim sredstvom za čišćenje H2OE3 aktivatorom. Proizvodi sredstvo za čišćenje i dezinfekciju koje djeluje jednako dobro te u mnogim slučajevima i nadmašuje neka kemijska sredstva za čišćenje na tržištu. Čak je i izvrstan dezodorans. Ovo je najbolje sredstvo za dezinfekciju koje sam ikada koristila. Presretna sam što imam netoksično sredstvo za čišćenje. U ovom sredstvu nema jakih kemikalija i mogu jednostavno sama napraviti novo sredstvo za dezinfekciju. H2OE3 otopinu za čišćenje i dezinfekciju možete vrlo jednostavno napraviti sami kod kuće. Postupak dobivanja otopine temelji se na sofisticiranoj tehnologiji elektrolize koja se koristi za sterilizaciju. Napunite ga vodom iz slavine, dodajte sol te napravite elektroliziranu otopinu. Struje niskog napona transformiraju vodu i sol na molekularnoj razini da bi stvorile novi netoksični spoj koji je nevjerojatno moćan, ali potpuno prirodan. Sredstvo za čišćenje i dezinfekciju proizvedeno H2OE3 aktivatorom eliminira više od 99% virusa, bakterija i klica. Isprobajte! Zovem se Dezeri i bavim se analitičkom kemijom. Kroz moje laboratorijsko testiranje i putem mnogih drugih laboratorija pokazana je visoka stopa učinkovitosti, zapravo stopa od 99%. Sada možete očistiti gotovo svaku površinu u svom domu. Sigurnije je od izbjeljivača. Zamijenite svoja skupa sredstva za čišćenje prirodnim rješenjem, snažnim sredstvom za čišćenje i dezinfekciju koje vam omogućuje stvaranje gotovo besplatne neograničene zalihe, savršeno za kupaonice, kuhinje, zidove i podove. Očistite pločice, drvo, kamen i još mnogo toga. Ponesite ga sa sobom i zaštitite svoju obitelj svugdje. H2OE3 će očistiti, sanirati i dezodorirati bolje nego ikad prije. S nama je vaš domaćin Cory Bergeron kako bi vam pokazao kako ovaj sustav može revolucionirati način čišćenja vašeg doma. Svi želimo svoje domove održavati čistima i znati da nam je obitelj sigurna, ali na koji način to učiniti kada svaku površinu premazujemo toksičnim sredstvima za čišćenje, opasnim izbjeljivačima, a sve to stoji bogatstvo? Što kada bih vam rekao da postoji način da napravite svoje vlastito, vrlo učinkovito sredstvo za čišćenje i dezinfekciju? Potpuno je prirodno i nikada ga ne ponestaje. Pa postoji! Isprobajte H2OE3 aktivator. Pogledajte, masni otisci prstiju nestaju bez ribanja. Očistite svoj hladnjak i uklonite neugodne mirise i očistite bilo kakvu tvrdu površinu bez upotrebe otrovnih kemikalija. Dezinficirajte bočice za bebe, potpuno je sigurno i prirodno. Jeste li znali da je vaša kuhinska spužva predmet na kojem se nalazi najviše klica u vašoj kući? Većina njih može sadržavati bakteriju E. coli koja se razmnožava u spužvi i vrlo neugodno miriše. Samo je namočite u naše snažno elektrolizirano sredstvo za dezinfekciju koje klinički dokazano uništava bakterije i neutralizira ove mirise. Možete čak i dezodorizirati odvod sudopera. Treba vam nešto što je dovoljno jako da se uhvati za prljavštinu na štednjaku. Ovo je prirodno rješenje koje ste tražili. Djeluje jednako dobro kao proizvodi vodećih proizvođača kemijskih sredstava za čišćenje, te ih u mnogim slučajevima i nadmašuje. Na temelju neovisnog testiranja u laboratorijima treće strane, utvrđena je učinkovitost ubijanja bakterija i virusa sa stopom većom od 99%, a u nekim slučajevima nadmašuje proizvode vodećih proizvođača kemijskih sredstava za čišćenje. Zamislite samo koliko ćete u narednim godinama uštedjeti novca na potrepštinama za čišćenje. Ne samo da je testirano u mom laboratoriju, već su ga testirali i laboratoriji treće strane. Zaista je iznenađujuće da ovo sredstvo za čišćenje i dezinfekciju djeluje jednako dobro ili čak i bolje od većine sličnih proizvoda. Sigurno ću nabaviti ovaj prirodni sustav za čišćenje za svoj dom. Uvijek sam se brinula zbog nuspojava kemikalija i agresivnih sredstava za čišćenje. Sada imam izbor.
ne moram koristiti te kemikalije. Doista nisam očekivala da će tako dobro djelovati, a zbilja i dezodorizira prostor. To je poput čudesnog sredstva za čišćenje. Mislim, djeluje za sve. Ne biste vjerovali kako dezinficira i čisti. Umjesto svih onih sredstava za čišćenje, trebam samo jedno. Ova patentirana tehnologija zapravo pretvara običnu vodu iz slavine u moćnu elektroliziranu otopinu za čišćenje. Samo napunite vodom, dodajte malo kuhinske soli i uključite ga kako bi započeo proces. Kako funkcionira elektroliza? Voda se sastoji od vodika i kisika, dok se sol sastoji od natrija i klora. Struja raskida veze u molekulama, omogućavajući im da se transformiraju u sasvim nove prirodne spojeve. To je nevjerojatno snažno sredstvo za čišćenje i dezinfekciju i potpuno je netoksično. Prigušimo svjetla. Pogledajte, laboratorijski je dokazano da je učinkovito protiv bakterija koje uzrokuju bolesti i potpuno je netoksično, bez kemijskih ostataka. Ova otopina za čišćenje je tako sigurna i neagresivna da njome mogu ovo voće poprskati i pojesti bez ispiranja. Ne preporučujemo gutanje otopine, no otopina nije štetna. Nema otrovnih ostataka, tako da su vaša djeca i kućni ljubimci sigurni. Ljudi su toliko uzbuđeni zbog ovog novog revolucionarnog načina čišćenja. Pogledajte! Ovo je prvi put da imam proizvod za čišćenje koji je siguran za moju djecu, što je meni najvažnije. Ne moram se brinuti hoće li se djeca domoći agresivnih sredstava za čišćenje i mogu ga uvijek iznova napraviti, a uštedjet će mi mnogo novaca i zaista djeluje. Miriše tako svježe i čisto i ne ostavlja tragove. Krevetić mog psa bolje miriše. Ne osjeti se miris životinje, to zaista govori nešto. To je savršena otopina za čišćenje za obitelji s malom djecom. Pozorno gledajte kako ovu moćnu elektroliziranu otopinu za čišćenje uljevam u ovu prljavu vodu. Ovo je jod, jedna od najtvrdokornijih mrlja za uklanjanje i koristim ga da demonstriram snagu čišćenja H2OE3 aktivatora. Potpuno je netoksično i prirodno. Najbolje od svega je to što ga mogu sam napraviti kad god mi zatreba. Ne moram nigdje ići, ne sadrži jake kemikalije i zbilja je jako siguran. Mogu ga koristiti u blizini svojih kućnih ljubimaca. Koristiti ovo sredstvo oko njih uopće me ne brine. Isprobao sam nekoliko raznih otrovnih proizvoda. Kašljem i otežano dišem, to je problem, a sada sam pronašao novi proizvod. Poprskam, obrišem i čisto je bez nereda i brige. Djeluje svaki put. Korištenje elektrolizirane vode kao sredstvo za dezinfekciju koristi se već desetljećima u poljoprivrednim, medicinskim i znanstvenim zajednicama, za dezinfekciju bolnica, za uništavanje salmonele i E. coli, za očuvanje svježih proizvoda, u njezi rana, njezi oka, čak i veterinarskim proizvodima. Ali sada ovu provjerenu tehnologiju donosimo u udobnost vašeg doma po cijeni koju si možete priuštiti. Možete stvoriti gotovo besplatnu neograničenu zalihu snažnog sredstva za dezinfekciju kad god vam zatreba. Ovo je jednokratna kupovina dugogodišnjeg sredstva za čišćenje. H2OE3 aktivator promijenit će zauvijek vaš način čišćenja. Koliko za vas vrijedi ovaj sustav za čišćenje i dezinfekciju s neograničenom zalihom? Glomazni uređaji za elektrolizu u kućanstvu mogu koštati tisuće kuna. Studije pokazuju da većina ljudi godišnje troši velike količine novca na sredstva za čišćenje s kemikalijama. Zamijenite ostala sredstva za čišćenje prirodnim rješenjem H2OE3 aktivatorom. Možete ga dobiti po pristupačnoj cijeni prikazanoj na ekranu. Zaista nevjerojatno. Iskoristite ovu ekskluzivnu ponudu. H2OE3 aktivator može biti vaš po niskoj cijeni koju vidite na ekranu. Nazovite broj ili posjetite našu web stranicu i naručite svoj H2OE3 aktivator. Nevjerojatna vrijednost. Ova ograničena ponuda uključuje aktivator s punjačem i sprej raspršivač. Nemojte čekati i naručite odmah. Koristim ga za prozore, pa ne moram kupiti sredstvo za čišćenje prozora. Koristim ga za kupaonicu, pa ne moram kupiti sredstvo za čišćenje kupaonice. Štedim toliko novca. Kupila sam samo jednu stvar, a imam sve potrepštine za čišćenje koje će mi biti potrebne sljedećih godina. Bez napora očistite i dezinficirajte sve svoje podove. Zaštitite svoju obitelj pomoću čudotvornog sredstva za čišćenje koje će zauvijek revolucionirati način na koji čistite svoj dom. Prirodni sustav za čišćenje je i dalje dostupan, ali zalihe su ograničene. Naručite sada. S vama sam. Svi želimo zdravi čist dom, ali ne želite koristiti sredstva za čišćenje koja mogu biti opasna za vašu obitelj. Sada postoji sigurnija, zdravija, povoljnija alternativa –
H2OE3 aktivator. Stvara višenamjensko čudesno sredstvo za čišćenje, za borbu protiv klica, bakterija, mirisa i virusa i djeluje u cijelom vašem domu. A ipak je prirodno i sigurno i štiti vašu obitelj od štetnih kemikalija. K tome, sve to čini gotovo besplatno. Pogledajte bilo koje sredstvo za čišćenje koje koristite i recite mi da su vam poznate kemikalije koje su navedene. Ne znamo, ali ipak čistimo sve svoje površine njima. Međutim, sada se više ne moram brinuti. Mogu prskati po cijeloj kući i ne moram se brinuti hoće li moja djeca ili kućni ljubimci doći u dodir s tim. Sve što vam treba za stvaranje ove moćne, prirodne otopine za čišćenje je voda iz slavine, kuhinska sol i aktivator. Samo u nekoliko minuta elektrolizira se u novu otopinu koja će sve dezinficirati i dezodorirati. Savršeno je za kupovnice u kojima posuda vrebaju opasne bakterije. Pogledajte kako brzo uništava pljesanj. Vaš držač četkice za zube je žarišna točka za klice. Sada ga možete sigurno dezinficirati bez toksičnih ostataka. S lakoćom uklonite ostatke sapuna iz tuševa i neutralizirajte i rastavite mirisne molekule po cijeloj kući. Zamijenite jaka sredstva za čišćenje ovom prirodnom otopinom. Ovo sredstvo za čišćenje i dezinfekciju proizvodi se vrlo jednostavnim znanstvenim postupkom. Voda, koja je vodik i kisik, i sol, koja je natrij i klor. Napon prolazi kroz sol i vodu, razbija molekule, rekonfigurira ih i stvara vrlo učinkovito sredstvo za čišćenje i dezinfekciju. Toliko je svestrano da ga možete ponijeti kako biste očistili i dezinficirali svoj automobil, upravljač i prozore bez ikakvog jakog ribanja, a istodobno i dezodorirate svoj automobil. Ulijte ga u malu bocu i ponesite ga u supermarket kako biste mogli dezinficirati kolica za kupovinu. Možete uništiti preko 99% štetnih bakterija kamo god išli. Ono što najviše volim je to što mogu otopinu napraviti kod kuće i staviti ju u malu putnu bocu i ponijeti sa sobom. Ovo snažno sredstvo za čišćenje dizajnirano je da se jednostavno pretvori u čistač za pod u nekoliko sekundi. Samo ga stavite u aktivator. Okidač je pod mojim prstima. Nemojte samo čistiti, već istovremeno i dezinficirajte bilo to drvo, linoleum, pločice ili kamen koje možete bez napora očistiti i osušiti u nekoliko sekundi te postići visoki sjaj. Prestanite koristiti skupe krpe za jednokratnu upotrebu. Iskoristite tekućinu iz H2OE3 aktivatora. Te nemojte premazivati podove jakim kemikalijama. Zašto bi itko nastavio kupovati sredstva za čišćenje s plastičnim ambalažama koje završe u oceanu, kada možete stalno koristiti istu bočicu? Ekološki je prihvatljivo i čak učinkovitije od nekih kemijskih proizvođača. Uložite samo jednom i možete stvarati vlastitu otopinu za čišćenje u nadolazećim godinama. Zamislite samo koliko ćete novca uštedjeti. Posjetite našu web stranicu i naručite već danas. Važno je pobrinuti se za zdravlje. Klice, bakterije te čak virusi pronalaze put u vaš dom. Kako možemo zaštititi svoju obitelj? Možemo koristiti otrovne izbjeljivače, opasna sredstva za čišćenje te toksične dezodoranse i to samo ako nisu rasprodani u trgovinama. Što ako biste mogli svoja toksična sredstva za čišćenje zamijeniti s moćnom prirodnom alternativom? A što ako biste mogli vrlo lako napraviti sami sredstvo za čišćenje i stvoriti neograničenu zalihu, pa sada možete. Zaštitite svoju obitelj i dom prirodnim sredstvom za čišćenje H2OE3 aktivatorom. Proizvodi sredstvo za čišćenje i dezinfekciju koje djeluje jednako dobro te u mnogim slučajevima i nadmašuje neka kemijska sredstva za čišćenje na tržištu. Čak je i izvrstan dezodorans. Koliko za vas vrijedi ovaj sustav za čišćenje i dezinfekciju s neograničenom zalihom? Glomazni uređaji za elektrolizu u kućanstvu mogu koštati tisuće kuna. Studije pokazuju da većina ljudi godišnje troši velike količine novca na sredstva za čišćenje s kemikalijama. Zamijenite ostala sredstva za čišćenje prirodnim rješenjem, H2OE3 aktivatorom. Možete ga dobiti po pristupačnoj cijeni prikazanoj na ekranu. Zaista nevjerojatno. Iskoristite ovu ekskluzivnu ponudu. H2OE3 aktivator može biti vaš po niskoj cijeni koju vidite na ekranu. Nazovite broj ili posjetite našu web stranicu i naručite svoj H2OE3 aktivator. Nevjerojatna vrijednost. Ova ograničena ponuda uključuje aktivator s punjačem i sprej raspršivač. Nemojte čekati i naručite odmah.